Za opremanje kafića i svu neophodnu ugostiteljsku opremu bilo je neophodno uložiti oko 600.000 dinara. Kako očekuje rukovodstvo ustanove za sport, ova investicija će se višestruko isplatiti imajući u vidu broj posetilaca sportskim događajima, ali i broj sportista i rekreativaca koji svakodnevno koriste usluge ovog objekta. Stavljanjem u funkciju sportske hale stvaraju se mogućnosti za otvaranje novih radnih mesta. Pored ovoga počinje nam 25. decembra počinje nam novogodišnji turnir koji traje do 15. januara sledeće godine. Isto publika će moći da isto provede jedan deo vremena ovde i naravno svi posetioci koji dolaze u halu mogu da posete kafić. I od februara, to je još koje imamo dešavanje, počinje sa radom teretana. Ja se nadam da će sve to biti završeno do neke polovine februara. Sada trenutno imamo, što dobili smo radnike iz direkcije koji sada rade ovde kod nas. Biće novi ugovori od januara, nama u suštini, pošto je ovo veliko gazdinstvo, nije samo ovaj kafić, nije samo hala, ceo ovaj kompleks što ste vidjeli, koji treba održavati, to je tendencija da se širi i mislim da će biti još zaposlenih ovde rada. Predsednik opštine Lajkovac Andrija Živković naglasio je da će ovaj objekat predstavljati izvor prihoda za sportsku halu, istakao da će povećanje obima posla u sportskoj ustanovi pratiti povećanje zaposlenih. Ja mogu slobodno najavim sastanak u petak koji imamo upravo i u vezi ovog objekta sa Ministarstvom lokalne samouprave kod državnog sekretara Ivana Bošnjaka i bit će i tema razgovor novog zapošljavanja u nove ustanove u Lajkovcu kao što je sportska ustanova i Vrtić Leptirić. U narednom periodu hala će dobiti i teretanu koja je neophodna ovom objektu, tako da sa ovom pričom ćemo zaokružiti kompletnu celinu koja se tiče sportske hale i na jedan način polako zaokružujemo čitav ovaj sportski kompleks koji se nalazi u ovom delu Lajkovca i kasnije u narednoj godini u sklopu ovog kompleksa bit će i zatvoreni bazen i teren s atletskom stazom, tako da će ovaj deo Lajkovca dobiti jedan potpuno novi izgled i bit će pre svega, ja sam to uvijek napominjao, jedna sportska i kulturna oaza za sve građane opštine Lajkovac. Već od 25. decembra u sportskoj hali se organizuje velika manifestacija, tradicionalni novogodišnji turnir u malom fudbalu koji će trajati do 15. januara. To će biti prvi veći izazov za zaposlene u kafiću s obzirom da će pored velikog broja ekipa ugostiti brojne navijače i posetioce ove manifestacije.